ima li nekih izmjena u posljednjem trenutku? Ne, ništa, ništa značajno. Mi inače kada dogovaramo te presice prezentacije, onda naravno ministarstva imaju svoje nekakve ambicije, a ured predsjednika vlade nekako to pokušava staviti u širi politički kontekst, pa onda u smislu energetskih mjera i rebalansa proračuna i poreznih izmjera nekako to posložiti po danima da to ima smisla, tako da je to je sve uredno. Ima li otpora na porez na nekretnine? Pa ne, koliko sam ja vidio, a pratio sam dosta i medije, i članke, i komentare, mislim da je to nešto što svi pozdravljaju u ovom trenutku, svima je jasno da smo u proteklih nekoliko godina zapravo zbog podoporezivanja nekretnina, ali i prihoda od najma, praktički se pretvorili u društvo rentijera i to je nešto što nije dobro i to je nešto što treba svakako mijenjati. To je nešto što su svi u ovom trenutku pozdravili i dakle nema tu nikakvih. Ako mislite da je prezentacija odgođena zbog toga što netko sad postavlja nekoga pitanja, to nije točno. Nego ste vi sad s izjavom u pitanje doveli krećali poreza nekretnine? Nisam ja doveo u pitanje, pa nemojte to tako tumačiti, nego sad kažete da je već nekada to bilo prezentirano pa se odustalo. Da li ja mogu sad 100% garantirati da ako sad ja to prezentiram, to se od toga neće odustati, ja bih bio neozbiljan kada bih to tvrdio 100%. Ok, što sad su sve je moguće da se... subvencije na energente, odustali se recimo od subvencije na gorivo? Od subvencija na gorivo smo odustali praktički. Ne znam jeste to vi ulovili. Mi smo imali zapravo u posljednjih dvije godine jako često donošenje onih kratkotrajnih, odnosno privremenih izmjena uredbi kojima smo de facto smanjivali visinu trošarine na dizel i na benzin. I mi smo već prošle godine tijekom ljeta prepolovili tu subvenciju na pola, dakle smanjili smo subvenciju za 50%. I praktički ovo ljeto smo smanjili tu subvenciju u potpunosti, odnosno ukinuli smo ju. Dakle, sad više nemamo donošenje tih privremenih uredbi, odnosno izmjena uredbi kojim de facto smanjujemo privremeno razinu trošarine, odnosno subvencije. Prvo, u kom smjeru se ide, koliko će se subvencije na energente zadržati na jesen? Pa neće poskupiti plin ni struja ni 20-30%, to je malo pretjerano, ali vi znate, ja sam već to komunicirao praktički od kako smo počeli donositi pakete mjera i na neki način štititi standard građana i truditi se ublažavati inflatorne pritiske, ali i pritiske koje su zapravo uzrokovale povećane cijene energenata. I jasno je da ukoliko financirate nešto iz proračuna, da de facto redistribuirate novac svih građana, jel dakle svih onih koji pune proračun. Tako da kada govorimo o zaštiti pojedinih skupina na teret proračuna, odnosno onoga za što se pojedinci zalažu u smislu mjera vlade, moramo znati da de facto se radi samo o preraspodjeli proračunskih sredstava. Jel, dakle, nije da to mi financiramo sa nekakvim sredstvima koje imamo negdje spremljeno sa strane, pa vlada njima upravlja i onda odlučuje kome će ta sredstva koje nije niko praktički u Hrvatskoj sudjelovao u njihovom punjenju, nego nekakvi eksterni vanjski subjekti, gdje ćemo ih usmjeriti. Ne radi se o tome, radi se de facto o preraspodjeli proračunskih sredstava i onda naravno ukoliko imate situaciju da ako gledate naravno i učinke na nejednakosti i na redistribuciju u tom smislu tko to financira, a tko toga ima koristi, onda se trudimo zapravo tu redistribuciju podešavati na način da upravo oni koji su najugroženiji, kojima je najteže, manje kontribuiraju, a da imaju više koristi. To je zapravo ambicija naša cijelo vrijeme. E sad imate, reći samo da vam kažem do kraja. Ono što je bitno, naravno, ukoliko imate velike, značajne šokove koji se događaju, poremećaj, da tako kažem, na tržištu, koji su kratkoročne, kratkotrajne prirode, ali su značajni, jako značajni, u tom kontekstu je jako opravdana intervencija vlade kojom vlada, odnosno država, ta sredstva proračunska redistribuira na način da ublaži taj inicijalni šok, da ne dođe do kaosa na tržištu koji se onda može prenijeti na gospodarstvo u cjelini.